da obratim pažnju na sami proces odabira pobjednika. Naime, svaki sudija je pregledao minimalno 10 prezentacija i jedna prezentacija je ocijenjena u prosjeku od strane 20 sudija. Tako da smo izbjegli sve neke mogućnosti da neko ima naklonost prema nekoj oblasti, prema bilo čemu da se neki bajaz stvori. I kao što smo već rekli, imamo 128 sudija iz 24 države. Sudije su iz različitih oblasti, većina ih se vjerojatno ni ne zna međusobno, različitih su nacionalnosti. Uglavnom, ukratko, jedan baš raznolik miks. Također, ostavili smo mogućnost da ukoliko sudija procijeni da je dobio nekog kandidata prema kome možda ima određeni stepen naklonosti, da se javi i da mu bude zamijenjen kandidat, odnosno da tog kandidata ne ocjenje. Aplikacije su, to jeste takmičari su dodijeljeni sudijama nasumično koristeći softver i konflikt interesa minimiziran kroz transparent proces deklaracije. Ovo ste već vjerovatno i svi takmičari i sudije su dobro upoznate sa kategorijama koje je bilo potrebno ocjenjivati i te kategorije detaljno se nalaze na stranici BH Futures Foundation, a svi takmičari su ocjenjeni u dvije kategorije, razumijevanje sadržaja i sama komunikacija sa po 5 stavki u obje te kategorije. Recimo, da li je prezentacija pratila logičan slijed, da li je jezik koji je bio korišten bio adekvatan i za širu javnost, da li smo željeli znati više posle same prezentacije kao posle prezentacije dr. Cetu Rajlić, da li je takmičar pokazao svoj entuzijazam za istraživanje i drugo. E sad, ono što ste vjerovatno svi čekali, da prijeđemo na 3MT pobjednike. Najprije želim da kažem da ste svi pobjednici, jer zaista jeste svi pobjednici. Znam, ne volimo da dodjeljujemo ono kao zvjezdice za učestvovanje i svi dobiju neku nagradu za učestvovanje, ali ovo je takmičenje koje zaista zahtjeva veliki uloženi i trud i rad, ne samo u pripremanju ovog videa, nego tokom cijele vaše karijere i školovanja. Kao prošlogodišnji takmičar mogu vam iz prve ruke reći da se saosjećam sa svime što ste prošli. Znam da je ove videe koje mi gledamo na YouTube playlisti BH Futures Foundation, da je to neka sigurno stota ili ko zna koja verzija onoga što ste vi snimali, da su tu otišli sati i sati. Znamo da, kad neko kaže 3 minute, to se obično podcijeni kao ono 3 minute, a to je veoma kratko vremena i to ono kao brzo prođe. A vjerujem da su vam svima ovo bile 3 najduže minute u životu. I pored vas, želim da vam se svima opet zahvalim. Želim također da stavim akcenat da se zahvaljujemo i svim vašim mentorima, jer su oni zapravo podržali i odobrili da vi prikažete vaša istraživanja i tu su zapravo da vam prenesu godinama akumulirano iskustvo i znanje i da vas usmjeri. Ja ću vas sve pročitati. Unaprijed se izvinjavam ukoliko nekoga pogrešno akcentujem ili ne pročitam ime kako treba. Pa tu su sa nama ove godine Ilham Abedpur, Sabina Alagić, Aldin Alić, Vildana Bašić, Emir Berbić, Edita Bijelić, Mladen Cimeša, Una Čolić Omeragić, Muhamed Duhanđić, Ajla Ganić, Amina Hadžijemrić, Uma Hamzić, Alma Herić, Azra Hođić, Vedad Kunovac Hođić, Lucija Hrstić, Emina Hubanić, Adnan Jašarević, Zlata Jašarević, Faris Kantić, Anera Kazlagić, Antonija Kolobarić, Ajla Korman, Kenan Kraković, Bakir Kudić, Džana Kuna, Igor Marković, Kemal Mehinagić, Dino Mehmedagić, Đorđe Modraković, Alen Mrdović, Aydin Mujazin, Alma Mulac, Altijana Mujić, Edin Omerović, Adi Spanjević, Hana Šahimbegović, Andrej Simić, Adna Sokolović, Merima Šabanović, Asim Šahimpašić, Tina Tolić, Nikolina Tomić, Bahrudin Trbalić, Isam Vrce, Gloria Zlatić, Tea Zulčić i Maida Živalj. Hvala vam svima i hvala vašim mentorima.